Skupština Srbije usvojila je 7. oktobra, tri dana po usvajanju rebalansa opštinskog budžeta, izmjene zakona o finansiranju lokalne samouprave. Izmjenama je predviđeno da od ukupnih poreza na zarade koji se isplaćuju lokalnim samoupravama, umjesto dosadašnjih 80 opštinama ostaje 74% ili 6% manje. U 2015. ukupnim tekućim prihodima budžeta porezi su učestvovali sa preko 37%, od čega skoro 84% porezi na zarade, pojedinačno i najveći izvor prihoda. Smanjenje od 6% će se odraziti u nekoj meri na prihode što se tiče poreza na zarade, koji su generalno najveći u strukturi poreza koji se ostvaruje na nivou opštine. Od svih prihoda koje je opština Stara Pazova, tekući prihoda koje je ostvarila u 2015. godini, da su porezi učestvovali sa 37,02%. Možemo reći da će u idućoj godini, kada se poče primjenjivati zakon o financiranju lokalne samouprave, to smanjenje po osnovu poreza na zarade biti negde između 40 do 50 miliona. Teško je reći s obzirom da je zavisi sve od nivova punjenja budžeta. Mogućnosti nadoknade manjka sredstava ima u korekciji lokalnih taksa, povećanja prihoda od poreza na imovinu, novog zapošljavanja i u porastu prosečne zarade, a u toku je popis imovine kako bi obuhvat obveznika bio veći. Zakon o budžetskom sistemu govori o tome da se i rashodi budžetski, odnosno financiranje budžetskih korisnika, ostvaruje u skladu sa dinamikom, odnosno nivom ostvarenja prihoda. Mi verujemo da ćemo ono što je planirano u opštini, što se očekuje, da će nekim aktivnostima se to kompenzovati, tih 40 do 50 miliona koji će biti umanjeni po osnovu poreza na zarade i da neće previše uticati na postojeći nivo financiranja budžetskih korisnika. Izmene zakona o finansiranju lokalne samouprave na snagu će stupiti 1. januara 2017. godine.